Salon na spratu tržnog centra Pijaca jedini je u Vrnjačkoj Banji koji primenjuje Bowen terapiju, holističku tehniku koju je razvio Australijanac Tom Bowen. Njome se aktivira unutrašnji doktor, sposobnost tela za samoizlečenje. Vrnjčanka Danijela Perović, motivisana sobstvenim pozitivnim iskustvom sa Bowen terapijom, završila je Bowen terapeutsku akademiju i u Banju donela ovu manuelnu tehniku zasnovanu na Bowen pokretima. Kada se telo stimuliše u pravcu samoizlečenja onim što mi zovemo Bowen pokreti, njih primenjujemo i predajemo mišićima, tetivama, ligamentima, nervnim završecima i vezivnom tkivu. Dalje oni signalima prenose do perifernog nervnog sistema, a onda se stimuliše i centralni nervni sistem. Tada se telo aktivira, odnosno ubrzava se i vraća u ravnotežu, balansira, ojačava i ubrzava se korekcija struktura tkiva i tkiva u telu. Bowen tehnika se pokazala kao uspešna kod mnogih akutnih i hroničnih bolesti, ublažavajući njihove posljedice, počev od bolova u leđima, što je i najčešće, bolovi u vratu, ramenima, zatim problemi sa kukovima, kolenima, skočnim zglobom, sportske povrede, stopala i reumatska degenerativna stanja. Druga grupa problema spada u endokrinološke probleme, najčešće je dijabetes u pitanju, onda hipo i hiper funkcija štitne žlezde i ostali hormonalni problemi. Tu su zatim ginekološki problemi gde ćemo akcenat da stavimo na sterilitet, jer Bowen terapija može da se pohvali i tu smo jako ponosni kao pomoć pri začeću. Danijela kaže da Bowen terapija pomaže i kod diskus hernije i šijalgije, noćnog mokranja, nesanice, depresije. Zavisno od zdravstvenog problema, poboljšanje se uglavnom osjeća posle trećeg tretmana. Bowen tehnika nema kontraindikacije i primenjiva je kod svih starosnih grupa. I kao deo komplementarne medicine Bowen tehnika se primenjuje uz odgovarajuću terapiju koju klijent ima od strane lekara, ali naravno, znači ne umesto nje, ali naravno može i samostalno u vidu prevencije, a sve u cilju očuvanja zdravlja. Informacije o terapeutskoj tehnici Bowen i tretmanima kod Danijele Perović u salonu na spratu Tržnog centra Pijaca dostupne su na njenom Instagram i Facebook profilu Deva Bowen Rejuvans i na sajtu bowen.rs.